PDP nastavlja sa predstavljanjem svoje kampanje budućnosti u kojoj vodimo realnu politiku, govorimo o konkretnim projektima koje ćemo realizovati u narednom periodu i ne bavimo se drugim političkim partijama. Poseban segment našeg plana 4x3 čini segment mladi i sport. U proteklom periodu obećali smo izgradnju sportske dvorane, kao što vidite dvorana je završena. Naši sportisti dobili su lepa sportski objekat koji ispunjava uslove za održavanje najznačajnijih međunarodnih takmičenja. Sljedeći projekat koji ćemo realizovati jeste izgradnja atletske staze na stadionu fudbalskog kluba Romanija, jer je atletika bazni sport koji doprinosi razvoju svih ostalih sportova. Nadamo se da ćemo izgradnjom atletske staze stvoriti uslove da se konačno Fakultet fizičke kulture preseli u ovaj sportski objekat. Moram da napomenem da smo zajedno s opštinom Čajetina preko IPA fondova kandidovali projekat rekonstrukcije sportskog terena od stadiona fudbalskog kluba Romanija, gdje ćemo pokušati u narednom periodu promijeniti podlogu i staviti vještačku travu i uradit ćemo sve da učinimo to u narednom periodu. Isto tako moram da napomenem da smo u proteklom periodu povećali, uduplali broj stipendija i da ćemo nastaviti sa jačanjem sportskih klubova na Palama. Nije slučajno što PDP u PDP-ovom programu bitan segment zauzimaju mladi sport. Na našoj listi veliki broj ljudi je iz svijeta sporta, sportskih radnika, sportista, profesora fizičke kulture. Evo možda jedan identitet da je u našem odboru 3 učesnika bivših olimpijskih igara. Hoću da kažem, jedan bitan segment jeste izgradnja dječjih parkova sa dječjim sadržajima u svim većim mjesnim zajednicama koji ne koštaju puno, a efekat je veoma vidljiv. Ja moram pitati, kad kažete mi se da ćete praviti atletsku stazu i ne znam, realizovati neke objekte, postoje li neki rokovi koji posebno postavljate da ne bude, znači, gradi se dvorana pa se radi 12 godina ili gradi se atletska staza pa se gradi 5-6 godina? Atletska staza će biti izgrađena u naredne 2 godine. Takvih skeptika je bilo i ranije prilikom izgradnje sportske dvorane koji nisu vjerovali da ćemo mi završiti ovaj objekat, a mi smo obećali u prethodnom periodu da ćemo realizovati i realizovali smo isto tako kako smo realizovali sportsku dvoranu. Ja vam garantujem da će biti realizacija projekta atletske staze sigurno naredne 2 godine. Smatram da zaista ova stranka je puno učinila za razvoj sporta na Palama. Samim tim što završetkom dvorane stvorili su uslovi za mnogo bolji uslovi za dvoranske sportove. U narednom periodu, znači, u planu je i atletska staza i drugi sadržaj koji bi omogućili da stadion funkcioniše onako kako bi trebao funkcionisati. Spomenuti ću još samo i ovo da ova stranka je uradila puno i na dvorištima, na biatlon stazi, znači stazi za trčanje gdje je održano i vojno svjetsko prvenstvo i u naredni periodu bi trebalo da bude olimpijske male igre 2017. godine. Smatram da što više završetkom, što više sportskih terena, da će sve više djece se uključiti u sport, a manje će ih biti slobodnih na ulici i da će zaista djeca imati puno koristi od toga.